Prošlu godinu obeležio je blagi porast kreditiranja privrede, blagi i malo veći porast keš i gotovinskih kredita i smanjenje nenaplativih kredita. Pre nekoliko godina udeo loših kredita u ukupnim kreditnim plasmanima bio je oko 22%, a sada je 11%, kaže generalni sekretar Udruženja banaka Srbije Veroljub Dugalić. Udruženje banaka Srbije kreće sa projektom Evropski kviz novca. S druge strane, banke su učinile svoj deo vanbilansnim evidencijama i zajednički napori Narodne banke Srbije i banaka dali su ovaj veliki rezultat. To je tendencija koja se nastavlja i očekujemo da se nastavi i u ovoj godini i da ćemo uskoro imati jednocifren broj loših kredita, zaključio je Dugalić. Vrednost svih podeljenih besplatnih akcija građanima kao i ostvarene dividende koje im pripadaju na današnji dan iznosi 9.602 dinara. Na ovu sumu bi mogli da računaju građani ukoliko bi danas prodali akcije i podigli dividende, a to nisu učinili do sada. Od danas zavisi kolika je vrednost svih podeljenih besplatnih akcija kojima se trguje na Beogradskoj berzi. To znači da suma može u budućnosti da bude veća, ali i manja od 9.602 dinara, koliko je njihova vrednost. I ono što bi trebalo imati u vidu jeste da taj novac ne možete da dobijete istog dana. Na evidenciji ispostave Nacionalne službe za zapošljavanje u decembru je u Kladovu registrovano 1740 nezaposlenih lica ili 19 više nego u novembru minule godine. Od ukupnog broja nezaposlenih njih 897 nema kvalifikaciju, a u Kladovskom kraju bez posla su i 864 žene. Radnu knjižicu kod poslodavca nema 680 srednjoškolaca sa trećim i četvrtim stepenom stručne spreme. Među nezaposlenima je i 146 vlasnika diplome, više ili visoke škole, ali i 51 osoba sa invaliditetom. Snažna i hrabra vojska, opremljena i obučena kao što je Vojska Srbije, garant je mira, slobode i nezavisnosti, poručio je ministar odbrane Aleksandar Vulin sa prijema povodom novogodišnjih i božićnih praznika. Godina iza nas bila je godina u kojoj je Vojska Srbije pokazala svoju snagu, organizovanost, vrlinu. Jačali smo, unapređivali se, obučavali, naoružavali, opremali, ali iznad svega razmišljali o pripadnicima vojske, rekao je ministar odbrane. Početak radova na revitalizaciji borske predvodnice na srpskoj strani hidroenergetskog i plovidbenog sistema Đerdap 1 kod Kladova je planiran za novembar ove i trajeće 2 godine. Kada kompleksan posao bude završen, skratit će se vreme prevođenja brodova sa sadašnjih sat i po na maksimalno 40 minuta. Vrednost investicije iznosi 28,5 miliona evra, a polovinu od tog iznosa doniraće Evropska unija. U većem delu Srbije saobraćaj će se danas odvijati po mokrim i klizavim kolovozima, saopštio je Automoto Savez Srbije. Poseban oprez potreban je na Đerdapskoj i Ibarskoj magistrali, pored Drine i na putovima u planinskim predelima gde su mogući odroni. Snežne padavine u planinskim predelima dodatno otežavaju vožnju. Prohodnost na autoputevima i državnim putevima prvog i drugog reda je dobra, a saobraćaj se odvija bez zastoja. Prema podacima Uprave granične policije, na graničnim prelazima, na putničkim terminalima, zadržavanja su do pola sata. Do kraja dana u Zaječaru oblačno vreme sa kišom. Najviša dnevna temperatura 8 stepeni.